Draga braćo i sestre, i ove godine imam posebnu čast i zadovoljstvo da vam svima čestitam praznik, hrišćanski praznik, veliki praznik Vaskrsenja Hristovog sa radosnim pozdravom. Hristos Vaskrse, zaista Vaskrse. Ovo je kruna čitavog domostroja spasenja ili onoga procesa spasenja koji je preduzeo Bog da spase čoveka i čitavu tvorevinu. Počevši od ovaploćenja Sina Božjega, dakle, koji praznik slavimo kao Božić, kroz stradanja, dakle, njegov celokupni život, preko stradanja, dakle, krsnog stradanja i pogrebenja, do ovoga poslednjega praznika Vaskrsenja Hristovog iz mrtvih. Čitav život je, Hristov život je važan za nas i radi našeg spasenja, ali kruna svega je u stvari Vaskrsenje Hristovo iz mrtvih. To pokazuje da naše spasenje je u stvari pre svega spasenje od smrti, izbavljenje čitave tvorevine od smrti. I kako kažu i sveti oci, počevši od apostola, da Hristos nije vaskrsao, uzaludni bi bila vera naša i uzalud bi bila i propoved apostolova i propoved svih nas koji danas pozivamo čoveka da veruje u Gospoda i da ima zajednicu sa njim. A to pokazuje u stvari koliko je ovaj događaj vaskrsenja Hristovog iz mrtvih u stvari centralan i najvažniji. Jer da Gospod nije vaskrsao, tada ne bi mogli da govorimo o njemu kao spasitelju sveta, tada bi on bio kao i svi drugi ljudi koji je rodio se i umro, kao što i mi to rađamo se i umiremo. Međutim, Hristos je vaskrsao iz mrtvih i to nam je u stvari velika nada da će nas i nas vaskrsnuti. Budući da je Hristos bio potpuni čovek, dakle, čovek kao i mi, imao je našu prirodu i prošao je isti onaj proces koji prolazi svako od nas kao čovek, to znači da smo mi svi u stvari jedinstvene prirode, svi ljudi, sva tvorevina, smo u zajednici prirodnoj i vaskrsenje Hristovo je zalog i našeg vaskrsenja. Samo kako kaže apostol Pavle, prvo Hristos, dakle on je prvorođeni iz mrtvih, on je prvi koji je vaskrsao, a zatim i mi, kada za to dođe vreme i kada Gospod ponovo dođe i kada bude ukinuta smrt. Ono što je bitno da napomenemo i kao značaj ovih praznika, to je da mi ne slavimo Vaskrsenje Hristovo samo kao sećanje na jedan događaj. Tako mnogi misle da se mi sećamo onoga što se zbilo u prošlosti. Već u stvari mi kroz liturgiju, pre svega kroz liturgiju, kroz krštenje, dakle, učestvujemo, postajemo sudeonici Hristovog života i samim tim, u stvari, postajemo sudeonici i budućeg vaskrsenja. Zato što Gospod je spasio prirodu, jer prirodu, u stvari, spašava i nosi, kao što znamo iz našeg iskustva, jedna ličnost, jedan čovek, kada pogledamo jednog čoveka, on u stvari je kao ličnost nosilac čitave ljudske prirode. U svakom čoveku se sadrži čitava ljudska priroda. Tako i Hristos, on je spasitelj svih ljudi, odnosno čitave tvorevine, čitave ljudske i druge prirode koja je stvorena. Međutim, da bi mi bili večno živi kao ličnosti, jer čovek je u stvari i ličnost, nije samo priroda, a to je ono što govorimo da je čovek neponovljivo biće, dakle, jedinstveno. Svi smo mi isti po prirodi kao ljudi, ali smo svaki od nas kao ličnost i jedinstveni i neponovljiva. E upravo ta jedinstvenost i neponovljivost se stiče, odnosno ostvaruje samo u zajednici ljubavi sa drugim. Kada volite jednog čoveka, kada volite, dakle, jedno biće, i ono vas voli, tada vi u stvari osjećate, odnosno imate iskustvo da je to biće za vas koje volite jedinstveno i neponovljivo,
ali i da ste vi u toj ljubavnoj zajednici sa njim jedinstveno i neponovljivo biće. I upravo zato što je Gospod večno biće, dakle, večna ličnost, samo zajednica sa njim kao večnom ličnošću može i nas da učini da budemo večne ličnosti. Jer sve ono što čovek zavoli, pa i ako zavoli jedno drugo biće u smislu drugog čoveka i taj drugi čovek ga voli, međutim, on ne može da mu da tu večnu ličnost zato što umire jedan i drugi. Jedini besmrtan je Gospod Isus Hristos, dakle Bog, koji u stvari može da nas učini da budemo večne ličnosti. A to čovek traži. Čovek ne traži samo da živi po prirodi, nego on traži da bude to što jeste, dakle neponovljivo biće. I to upravo nam, takva jedna mogućnost nam se daje u krštenju i u Svetoj Evharistiji, odnosno liturgiji. Kroz krštenje mi dolazimo u zajednicu sa Gospodom, u zajednicu slobode, to sami želimo i Gospod postaje za nas jedno neponovljivo biće i mi za njega. Jer u stvari Gospod može da nas učini da mi živimo, ali ne može da nas učini ličnostima u smislu, ne može da nas primora da ga volimo ako mi to nećemo, zato što ljubav ne postoji bez slobode. A opet ako ne postoji ljubav, tada ne postoji ni ličnost, jer ako vas niko ne voli, ako nikoga ne volite, tada u stvari nikoga i ne smatrate za ličnošću. Eto, to je suština ovoga praznika velikoga i uopšte svega onoga što sledi iz događaja koji su se zbili sa Gospodom našim Isusom Hristom, a to je u stvari taj takozvani bogoslužbeno iskustvo svega toga. Dakle, bogosluženje nije samo jedna sećanje na nešto što se desilo u prošlosti, već je bogosluženje u stvari taj proces spašavanja nas, dakle svakoga čoveka, od smrti u smislu da postojimo kao večne i neponovljive ličnosti. Eto, zato smo mi Gospodu zahvalni, zato što nam je On omogućio, pojavio se među nama, i omogućuju nam u stvari da budemo u zajednici sa njim. On je spasao prirodu, dakle čitavu prirodu pa i našu, od smrti, ali ono što na nama ostaje, dakle naša dužnost, ako želimo u stvari večni život, to je da mi u stvari slobodno ostvarimo zajednicu sa Gospodom. A to se ne može učiniti na drugi način, nego da volimo drugog čoveka, zato što je pre svega Bog, Gospod naš postao čovek, Isus Hristos. Dakle, ne može se doći Bogu mimo čoveka, a zatim, budući da su mnogi ostvarili zajednicu sa Gospodom, svetitelji, počevši od Bogorodice, njegove majke, apostola, mučenika, svetitelja i svih oni koji su kršteni, dakle, mi ne možemo doći u zajednicu sa Gospodom mimo crkve, dakle, mimo te zajednice sa svima ljudima koji su u stvari u zajednici sa Gospodom. Te tako naša vera je u stvari gradi crkvu, gradi jednu zajednicu, gradi zajednicu ljubavi među ljudima. To je ono što sam hteo vašoj ljubavi danas, draga braće i sestre, povodom ovog velikog praznika hrišćanskog da prenesem i da, tako vas zamolim, kada imate vremena i kada da malo razmišljate o ovome, jer život je u stvari na jedan način ovako malo komplikovan, ali ako u njemu propustimo da obratimo pažnju na suštinske stvari, on može da bude u stvari za nas i isprazan i da u stvari na kraju nam ništa ne donese. Još jednom, Hristos vaskrse, zaista vaskrse.